kada bi rekao nekome, hajde, sluši Kjabu, dao mu krampu i rekao, popri se na Kjabu i bismillah. Od kamera do kamera sluši je cijelu, napravit ćemo ljepšu. Rekao bi, neću, neka glava ide. Ali kada dođe u pitanje tvoj brat musliman, spreman si da njegovu čast, da njegovu čast krnaviš, a kod Allaha je čast muslimana veća od čast Kjabe. To je rekao Muhammed ibn Abdillah, Rasulullah sa osvame, u hadisu koga je bliži ibn Mađe, od Abdullah ibn Amna ibn Asa, kaže, vidio sam poslanika sa osvame da tavafi oko Kjabe i gleda u Kjabu, kaže, kako si divna i kako si veličanstvena, ali kaže, tako mi je Allaha, tako mi je onoga u čijoj ruci je moja duša, čast mu'mina kod Allaha je veća od tvoje. Kaže, njegov imetak, maluhu, irduhu, wa an yuzanna bihi ila khaira, njegov imetak i njegova čast i da se o njemu ne misli nego dobro. Je došao da nisu braće koga bilježi imam Hakim i bilježi da Tabarani u srednjem uvođem od Erbraj ibn Azima sa dobrim lancem prenosilaca da je slavio sam rekao inne min arba riba istepalatu rađuli fi ajdehi najveći oblik kamate jeste da se čovjek ovaj, kaže, rekao je prije toga u hadisu, kaže, kamata ima 72 stepena, ovaj, najniži stepen te kamate je kao da čovjek opći sa vlastitom majkom, a najveći oblik kamate je da čovjek skrnavi čast brata muslimana. Pa shodno ovom je hadisu ispada, shodno hadisu ispada, da je skrnaviti čast brata muslimana puno veći grijeh od, od općenja sa vlastitom majkom. Tako ispada ovom hadisu. Jer to je svijeto kod tebe i kod mene. Jer Allahova milost, braćo, neće biti ukazana ljudima koji su jednim drugima čast krnavili dok se ne, oni ne podmiju na sudnjem danu. Ono što je između tebe i gospodara, gledao si u nešto ružno, to će te Allah oprostiti ako se iskreno pokaješ. Ali si čovjeka zakinuo, ne, morate mi to, Allahova milost tu ne ulazi. Zakinuo si ga, moraš to podmiriti ovdje ili tamo. Ovdje podmiriš, vratiš u njegov hak ili tamo dobrim djelima. Kaže, ti vidi, ovaj, jes ti zabojio šest puta hađa hađija, ja samo ti šest hađima tvoje oči. I što drugo. I to je došlo čovjek koji je mufles, dođe na sudnji dan, sve izgubio. Zakinuo ovoga, udari ovoga, prolio krv ovoga, svako uzme svoje, nema više dobri djela, oni na njega stave vaša djela i tako bude bačen u džehennem. Ja kakva propast. Allahova milost tu u toj ulazi. Pa je čovjek, draga moja braćo, dužan da vodi, znači, računa o svojim djelima. Jer da ne bi živio u nadi da će Allah opraštati određene stvari koje nisu samo između njega i njegovog gospodara. Ono što je među ljudi, to nikako. Od njih će biti oni koji će biti zaustavljeni na siratu. Stojat će na siratu. I stojat će na siratu. I gledat će svojim očima strahote u džehennemu, kaznu koja ga možda čeka. Dokačat će ga džehennemski plamenovi, možda i trgati džehennemske kuke. Biće zaustavljen zbog dijela kojeg je radio na dunjaluku. Pa se spominje u hadisu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, ko potvori muslimana, a ovo je danas tako ekskluzivno, tako jeli, aktuelno, potvora muslimana, optuživanje muslimana. Evo, pogledajmo, dakle, šta nas čeka, dozvolimo li sebi taj luksuz. Ko potvori, optuži muslimana nečim, želeći umanjiti njegovu vrijednost, omalovažiti ga, ni podaštavati ga, podcijeniti ga, bit će zaustavljen na siratu. I stojat će na siratu. Nalazit će se u takvom stanju džehennemske plamenovi, džehennemski plamenovi će ga dokačati, džehennemske kuke trgati, stojat će u takvom stanju sve dok ne izađe iz onoga, sve dok se ne oslobodi onoga što je rekao. Bilježi hadis Ebu Daud, rahimahullahu ta'ala, poznati komentator Šemsul Haq Abadi, kaže kako će se osloboditi onoga što je rekao. Pa se spominje, dakle, jedno od mišljenja jeste sve dok ne odgori za one svoje riječi. Sve dok ga džehennemski plamenovi ne sprže, ne odgori za ono što je rekao svome bratu, što ga je omalovažio, podcijenio. Ili dok ga on ne vidi na siratu u kakvom se stanju nalazi, pa ne pusti, kaže gospodaru, pusti ga.
Dozvolimo da ide dalje. Ja sam oprostio. Ja mu opraštam. Pa se dobro čuvajmo. Da ne dozvolimo sebi. Da sutra budemo zaustavljeni. Ili da neko radi nas bude zaustavljen. Ako nam neko i učini nešto, nažal, nama, ne Allahovoj vjeri. Nema pardona kada je u pitanju Allahova vjera. I treba dakle govoriti. I treba savjetovati na lijep način. Ali ne smije se šutiti. Ali kada bude nama nešto učinjeno, gledajmo da pređemo. Mnogi kažu, često to možemo također čuti od druge strane koja također pretjeruje pa kaže između mene i tebe sutra sudnji dan. Između mene i tebe sirat, taj ne zna ni šta je sudnji dan, ne zna ni šta je sirat. Onaj koji kaže sutra ja i ti ćemo na sudnjem danu se obračunati, taj ne zna šta je sudnji dan. Taj ne zna šta je sirat.